Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je večeras u Izraelu o nedavno usvojenom zakonu o verskim slobodama u Crnoj Gori sa crnogorskim kolegom Milom Đukanovićem, ocenjujući da po tom pitanju nije moguće postići zajednički stav. Dugo smo razgovarali o položaju srpskog naroda i o nedavno usvojenom zakonu o verskim slobodama u Crnoj Gori i saglasili smo se da su naša stanovišta i pozicije veoma udaljene i da po tom pitanju nije moguće postići zajednički stav, rekao je Vučić. Podsjetimo, dvojica predsjednika borave u ovoj zemlji povodom obeležavanja Međunarodnog dana sećanja na Holokaust. Dvojica predsjednika saglasili su se da razgovore uskoro nastave. Istovremeno, razgovarali smo kao civilizovani i odgovorni ljudi svesni da Srbija i Crna Gora nikada ne smeju da budu antagonizovane jedna drugoj i da je neophodno da u najkraćem mogućem roku nastavimo razgovore koji bi vodili daljem spuštanju tenzija i pronalaženju rešenja, rekao je Vučić. Evrointegracije su takođe bile tema, naglasio je. Govorili smo i o evropskom putu Srbije i Crne Gore i dogovorili i veću koordinaciju u budućim nastupima pred evropskim institucijama, kao i nastavak razgovora o većoj slobodi i brzini protoka roba, ljudi, kapitala i usluga u našem regionu, kazao je Vučić.